Restoran Stari Mlin Olovske Luke, mjesto za vaš potpun ugođaj. Jedinstven ambijent sa notom tradicionalnog bosanskog interijera, odmor je za vašu dušu, a bogata bosanska kuhinja radost za vaše tijelo. Gotova i jela po narudžbi, teleće pečenje i sva jela sa roštilja, ali i nezaobilazni uštipci od helde uz domaći kajmak i kiselo mlijeko samo su dio bogate kulinarske ponude restorana Stari Mlin u Olovskim Lukama. Biser ugostiteljske ponude pored samog magistralnog puta Sarajevo-Tuzla. Informacije i rezervacije na broj 032 823 363. Dobrodošli!